Predsjednik Saveza nezavisnih socijaldemokrata Milorad Dodik rekao je da očekuje da danas u Mostaru s partnerima sa nivoa Bosne i Hercegovine budu postignuti dogovori koji predstavljaju korak naprijed u zakonodavnom procesu i na putu ka Evropskoj uniji. Očekujem da nađemo način. Izgovora je bilo i previše. Očekujem da će želja da se učini dobro za sve narode biti jača od želje da se učini loše drugima, naveo je Dodik na društvenim mrežama. On je istakao da je Republika Srpska posvećena dijalogu i kompromisu. Sve što smo uradili u posljednjih godinu dana uradili smo tako što smo poštovali ustavne nadležnosti. Vjerujem da ćemo se tako rukovoditi i danas, rekao je Dodik. On je naglasio da njegovo političko iskustvo svjedoči da su okolnosti van Bosne i Hercegovine uslovljavale da se ne naprave pozitivni pomaci, te da odlazi u Mostar uvjeren da postoji ljudska politička zrelost, da interesi tri naroda budu stavljeni ispred tuđih geopolitičkih interesa. Geopolitička situacija je složena. Narodi tako snažnih istorijskih sjećanja kao što su narodi Balkana uvijek su podložni uticajima koji ih dovode do toga da podnose žrtve na oltaru tuđih interesa. Vjerujem da je zajednički interes svih nas da branimo našu demokratiju i interes naših naroda koji su nas birali. Demokratija i odluke koje dolaze s polja nisu kompatibilni i Republika Srpska na nametanje ne pristaje, poručio je Dodik. Republika Srpska, zato dodao je on, ima snažno i odlučno liderstvo utemeljeno u istoriji i mentalitetu velikog naroda kakvi su Srbi. Mi znamo da je tajna sreće sloboda, a da je tajna slobode hrabrost, a hrabrost je u demokratiji ništa drugo do služiti svom narodu, a ne strancima i tuđim interesima, naglasio je Dodik.